Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Snježana Kovač izrazila je zadovoljstvo što se nakon pauze zbog pandemije virusa korona od 2 godine danas ponovo održava takmičenje u pružanju prve pomoći. Danas se održava 25. republičko takmičenje ekipa prve pomoći i realističkog prikaza povreda stanja i oboljenja. Posle 2 godine pauze, znači od 2019. godine 20. i 21. nismo održavali takmičenje zbog koronavirusa, ali evo ove godine sretna sam da ponovo možemo da održimo naše takmičenje. Naravno, sve to u svjetlu obilježavanja 30 godina postojanja i rada Crvenog krsta Republike Srpske. Imamo oko 180 takmičara, ekipe broje po 6 članova takmičara, a imamo naravno naše šminkere, markirante i sve ostalo, sudije, instruktore, prisutne, svi koji su znači uključeni u edukaciju prve pomoći u našim opštinskim i gradskim organizacijama Crvenog krsta. Takmičari su se sreli sa simulacijama reanimacije te povredama koje mogu nastati u zemljotresima i saobraćajnim nesrećama, a koje su realno prikazane uz pomoć šminkera, markiranata, instruktora i pod budnim okom sudija iz Crvenog krsta. Oni se moraju dobro naučiti i izvježbati da u situaciji kada to bude bilo potrebno mogu pružiti pomoć. Danas ovdje će biti simulacija zemljotresa, znači povreda koje se mogu zadesiti u slučaju zemljotresa. Naravno, uvijek imamo reanimaciju, znači oživljavanje, rad srca, i imamo još tu nekih i relaksacionih i drugih, uglavnom koje se odnose na povrede u saobraćajnoj nezgodi i nesreći i tako dalje. Načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo što je ova lokalna zajednica domaćin republičkog takmičenja u pružanju prve pomoći. Sigurno da učešće 200 takmičara na ovom takmičenju pokazuje koliko je to ozbiljna organizacija i nadamo se da neće trebati ta njihova znanja prenositi u budućnost, ali oni su tu uvijek kada zatreba, i to su pokazali u prethodnom periodu kroz sve potrebe poplava, zemljotresa, korone. Uvijek su tu da pomognu nemoćnim, da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. Ispred opštine Pale možemo izraziti zadovoljstvo što se to takmičenje odvija baš ovdje kod nas, i to je na određen način manifestacija jedne humanosti i oni to pokazuju zaista na najbolji mogući način. Na republičkom takmičenju u pružanju prve pomoći učestvovale su ekipe omladine iz Prijedora, Banja Luke, Doboja, Bijeljine, Istočne Hercegovine, Sarajevsko-Romanijske regije i ekipe podmlatka iz Prijedora, Banja Luke, Doboja i Sarajevsko-Romanijske regije.